Dakle, s idejom smo, ideju smo rodili, posložili unutar Domovinskog pokreta, ponukani ovim dramatičnim zbivanjima i podacima, gdje vidimo da Slavoniji zapravo nema spasa u ovom režimu i da moramo se trgnuti, i to jako trgnuti, više ne biti tako umiveni, dopadljivi, kulturni, retorični, nego primijeniti neka sredstva koja do sad nismo koristili, jer Slavonija ide k vragu. Otvorena situacija će biti iz aspekta poziva svima, ali promatrajući i učeći na iskustvima iz ranijih perioda, pokušajima odvlačenja priče radi nekakve kratkoročne koristi i obitavanja u medijskom prostoru kroz dva dana, dok cijela stvar godinama se već urušava, poučeni tom iskustvom, apsolutno ćemo preuzeti i odgovornost za ovaj događaj i kompletnu organizaciju, biti otvoreni prema svima, apsolutno, i građanskim inicijativama, udrugama, i političkim strankama, medijima, da ne govorim. Međutim, organizaciju i cjelokupnu priču, odgovornost za tu priču, kao i za Slavoniju i za državu u ovom smislu, kada stvari nisu više šala, kada su vrlo ozbiljne, će ipak Domovinski pokret preuzeti, oslanjajući se na odgovornost svojih ljudi i svoje organizacije. Jedan prosvjed za sad po pitanju problematike Slavonije, a onda ćemo vidjeti dalje kako i što. Prerano je, mjesto vam ne želim još otkrivati i namjere, jer sazvat ćemo jednu tematsku tiskovnu za to. Ono što vam mogu reći okvirno je period, dakle, ciljat ćemo svibanj, najkasnije početak lipnja za jednu takvu akciju u kontekstu, što vam želim prenijeti, u kontekstu da je nazdravlje, da je Slavonija mrtva, da je Slavonija izgubila stotine tisuća ljudi u zadnjih 10 godina, da je upitno iz aspekta strukture stanovništva kakvu mobilizaciju možete ostvariti, ali ćemo si dati truda doista da dignemo kompletnu Slavoniju na noge, ali da nam pomognu i Dalmatinci, i Zagorci, i svi drugi, znači poziv će ići apsolutno prema svima. Prosvjed koji će biti konstruiran i koncipiran u smislu nuđenja rješenja koji su poželjni ishodi i putevi da se dođe do tih ishoda. I u tom smislu, naravno, da se nadam da će ti prosvjedi uroditi onim potrebnim momentumom da nam daju pokretačku snagu da počnemo misliti na sebe, počnemo tražiti i boriti se za sebe i svoje. Kad to kažem, mislim na Slavoniju, a u kontri svim ovim lošim praksama, lošim protuzakonitim činidbama kojima svjedočimo, nažalost, iz dana u dan.